Za 96 miliona dinara, kako tvrde policija i tužiloštvo u Jagodini, paraćinsku staklaru oštetili su doskorašnji generalni direktor Aleksandar Đukić i njegove dve koleginice, direktorke zadužene za financije i komercijalu Mirjana Đorđević i Jasmina Manić. Ova tročlana kriminalna grupa tereti se da je od 2007. do 2009. izdavala naloge za plaćanje navodnih konsulting usluga većem broju inostranih dobavljača sa Kipra koje nikada nisu ni određene. Određeni deo novca su protivpravno stekli i na taj način što su robu iz kompenzacije prikazivali da su prodavali po znatno nižim cenama od stvarnih, a tu razliku u ceni opet protivpravno prisvajali. A ono što bi mi rekli, mafija na olovku, da takvi rukovodioci daju sebi za pravo da mogu da prisvoje milionske iznose eura. Veljević kaže da sada u saradnji sa Upravom za sprečavanje pranja novca pokušavaju da uđu u trag računima kako bi pokradeni novac vratili u fabriku. Radeći jednu širu obradu, više preduzeća, došli do ovih saznanja i to smo odradili samo kao jedan ogranak te šire obrade. Koje su to druga preduzeća, hoćete li da nam otkrijete? Pa dobro, tu cilju istrage ne bi bilo ni korektno ni prosirno. Ali sigurno onog trenutka kad budemo odradili da će javnost biti upoznata sa tim. Znači bit će još hapšenja? Biće sigurno. Hapšenje svojih kolega u Paraćinskoj staklari za B92 nisu želeli da komentarišu jer je, kako su nam objasnili, sada sve na policiji i tužilaštvu. Inače, Paraćinska staklara je od letos u većinskom vlasništvu Srbija gasa, koji je do više od 60% akcija došao pretvaranjem duga od 34 miliona evra za gas u vlasnički udeo u preduzeću.